naša draga Elza Hadžisaliković. Naprijed, predsjednik Filip Vujanović. Dobroveče, dragi Baranji. Dobroveče, dragi predsjedniče. Veoma mi je drago što mogu da vam se obratim i da vam kratko i jasno kažem da verujem da ćete i dalje da podržavate mlade sportiste i da ćete i dalje da dajete vašu podršku crnogorskom sportu. Znam da ćete nastaviti da se i dalje zalažete za sve one koji se bave sportom, od onih početnika najmlađih do vrhunskih sportista kakve imamo danas. Mi sportisti najbolje znamo šta znači ovaj slogan ispred mene, naprijed. Jer, dragi Barani, najbolji samo idu napred, a i oni najbolji samo znaju za pobjedu. Srećno, dragi predsjedniče.